19. internacionalni Sevda Fest i Festival narodne muzike Bihać 2013. Muzički spektakl s više od 50 najvećih zvijezda. Generalni pokrovitelj općina Bihać, pokrovitelj vlada Unsko-Sanskog kantona, generalni sponzor Ilma Bihać, generalni medijski pokrovitelj OTV Valentino, generalni medijski promotor Revija Ekspres, medijski promotori najeminentnije RTV stanice i pisani mediji u regionu. 19. internacionalni Sevda Fest i Festival narodne muzike Bihać 2013. Srijeda 25. septembar Sevda Fest. Četvrtak 26. septembar Festival narodne muzike. Sportska dvorana Luke, početak u 20 sati i 30 minuta. Organizator, muzička produkcija Dado Music. 19. internacionalni Sevda Fest i Festival narodne muzike Bihać 2013.